U okviru projekta socijalna inkluzija Roma i podrška pri zapošljavanju, koje finansira Nemačka razvojna agencija GIZ uz podršku grada Vršca, održan je radni sastanak sa zainteresovanim poslodavcima, kojima su predstavljeni benefiti koji su predviđeni za sve one koji zaposle učesnike projekta. S obzirom na to da obuke obuhvataju zanate iz metalske i ostalih struka, poljoprivrede i ekologije, sastanku su pored preduzetnika prisustvovali i predstavnici komunalnog preduzeća 2. oktobar i poljoprivredne škole. Jer je projektom predviđeno da se zaposli 5 osposobljenih zanatlija iz oblasti, znači zanata ove dve oblasti. Predviđeno je da 4 osobe osnuju sobstveno preduzeće, poljoprivredno gazdinstvo ili šta već zanatsku radnju i da započnu sobstveni biznis i bit će podržani sredstvima iz projekta, iz budžeta projekta i predviđeno je znači angažovanje 20 sakupljača sekundarnih sirovina koji će kao i do sada sakupljati sekundarne sirovine i upravljati i selektovati sirovine, ali na jedan drugačiji, humanizovaniji način, znači sa sredstvima za sakupljanje, sa zaštitnom opremom i negde danas je bilo razgovora o uređenju načina upravljanja i trijaže otpada na prihvatljiv način bez, znači, uvažavajući sve ekološke principe i negde zaštitu životne sredine. Koliko imate zainteresovanih kandidata? Negde, mi smo, komisija za odabir polaznika je selektovala oko 60 kandidata, od kojih će 40 kandidata po, znači po 10 proći obuke i dobiti sertifikate iz oblasti preduzetništva, iz oblasti ekologije, iz oblasti poljoprivrede, ratarstva i stočarstva i iz oblasti zanata. Projektom su obuhvaćena zanimanja i broj polaznika na osnovu istraživanja tržišta u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, te su na osnovu dobijenih podataka određena deficitarna zanimanja.